Građani opštine Stara Pazova trenutno se snabdevaju vodom sa 65 bunara koji rade punim kapacitetom. Pre svega u julu i augustu, kada živa u termometru prelazi 35 stepeni i kada se voda iz vodovoda često i nenamenski koristi. U cilju stabilnijeg vodosnabdevanja u planu je izgradnja još 5 novih bunara. U najavi je izgradnja, zapravo već je raspisan tender, čiji je investitor opština Stara Pazova. To je tender za izgradnju 3 nova bunara. Od toga će jedan biti u Novoj Pazovi, jedan u Starim Banovcima i jedan u Novim Banovcima, gde je zapravo vodosnabdevanje i najugroženije, odnosno odakle se građani najviše žale na smanjen pritisak u večernjim časovima. U izradi je već projekat za još nova dva bunara koja će se naknadno raditi, jedan u Starim Banovcima i jedan u Novim Banovcima. Ukupan broj vodovodnih priključaka u opštini Stara Pazova iznosi oko 26.000, a kvalitet vode uzorkovanjem kontroliše Zavod za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice.